Turistička zajednica područja Slavonski Brod Posavina sinoć u kući Tambore u tvrđavi Brod javnosti predstavila multimedijalni projekt Vinske simfonije Enjingi. Riječ je o simfoniji Davora Bobića, skladanoj za tamburašku filharmoniju u suradnji s poznatim slavonskim vinogradarom Ivanom Enjingijem, koja je u audio-video zapisu jedan od stalnih postava kuće Tambure. Do suradnje sa gospodinom Enjingijem došlo je zapravo preko suradnje sa Davorom Bobićem, kojeg smo kontaktirali kada smo osmišljavali postav kuće Tambure, kako bi nam ustupio zvuke njegove sjajne vinske simfonije Enjingi za postav kuće Tambure. Naravno, on je rado pristao i tako smo dakle došli i do gospodina Enjingija. Što zapravo predstavlja vinska simfonija? Vinska simfonija je dakle četverostavačna skladba u kojoj je zapravo prvi put tradicijski instrument tamburu. Bobić kao pripadnik novije generacije skladatelja kombinira sa elementima simfonijskog orkestra, odnosno sa puhačima i sa udaraljkama, koristeći još nekakve nekonvencionalne instrumente tipa zvuk čaša, flaša, ljudski glas, i izuzetno zanimljivo djelo i koje je nas inspiriralo kako bi dakle napravili nekakvu sinergiju, odnosno sintezu glazbe i video prikaza. Dakle, prikazali smo uz zvuke simfonije izmjenu godišnjih doba u prekrasnom slavonskom pejzažu. To je jedan od sad već impozantnog broja postava u tvrđavi Brod, jer turisti, organizirane skupine turista obilaze tradicionalno uz postav Galerije Ružić postave u Zapadnoj kurtini, gdje imamo postav Vinoteke, Muzeja tambure, postav ljekarne, postav Austro-Ugarskog zatvora, Kovačnice, industrijske bastune Đuro Đaković. Tako da evo, sad je već ovo 7. i 8. postav i naravno da je to u funkciji boljeg pozicioniranja tvrđave na turističkim tržištima. A kako je sve nastalo, vinogradar Ivan Enjingi uvijek rado prepričava ponosa na sve ono što je postigao u promociji vinarstva i vinogradarstva Slavonije. Družio sam se sa puno ljudi, među njima i bitnim Davorom Bobićem, jer sam sponzor barokni večeri, i družili smo, pio je vino i rekao je: ovo vino kak pijemo tebe, ništa ne ponavljam, ništa ne brišem, samo pišem, i tako mi ide. Zahvaljujući tebi i tvom vinu napisat ću vinsku simfoniju Enjingi. U vinu je, kaže, i istina inspiracija. Graševina, Rajnski Riesling, Zweigelt, Venje, izvorne berbe samo je dio vinske lepeze koju je Enjingi ponudio za degustaciju u ovoj prigodi. Posebno ističe graševinu iz 2022. Evo, to je graševina koja ide za Ameriku. To su Amerikanci odabrali i sad idući tjedan se pakuje, ide dosta značajna količina. Tražili su onu staru etiketu iz vremena Juge još, sa starim eko znakom. Zašto? Tome vjeruju više? Pa gledajte, to je stara etiketa, to je spomen na neko davno vrijeme i početak ekologije, a onda imao sam hrvatski znak koji sam obavezan bio staviti i iza toga sam dobio i europski eko znak i stavio na glavnu etiketu stari, na kontra etiketu hrvatski i europski, i čim je došlo vino u Ameriku zovu: brišite europski eko. Pa kako, to je jedna kvaliteta poznata još veća garancija. Kaže: ne, Amerikanci vjeruju hrvatskom eko, ali europskom ne vjeruju. Dobar glas i miris slavonske vinske kapljice tako se proširio po svem svijetu, opjevane više od svega drugoga. Mi glazbenici smo uvijek tvrdili da se prije pjevalo, a od nas su izumili vino, a vinari su tvrdili da se prvo proizvelo vino, pa su se ljudi napili, pa su počeli pjevati. E sad, ja sam u stvari kompromis između svega toga i spadam u red ljudi, oni koji smatraju da u isto vrijeme nekako su ljudi fermentirali prvo voće, napravili rože, u stvari, napravili vino i počeli se derat, i tako je nastala ta simbioza glazbe i vina. I opivalo se vino dosta, jednom svijet. Svi pjevaju zapravo vinu, jel? Pa moraš nešto, ono, kad želiš baš onako, baš da si jako tužan i da bi razbio glavu, a ona je otišla i još je s drugim, onda gledaš čašu vina, onda je ona na stolu i tako.
Ekskluziva je to za slavonsku turističku priču koja je ovoga ljeta uokvirena i u jedan od promotivnih programa CMC festivala u Slavonskom Brodu. Uoči samog CMC festivala uvijek imamo popratne sadržaje, jer jednostavno želimo iskoristiti prisustvo velikog broja akreditiranih novinara iz zemlje, iz inozemstva, da onda širu javnost upoznamo sa obilježjima turističke ponude. Ova vinarija Enjig i njihova vina ide kako se uklopila u ovu kuću Tambora i samo od početka otvorenja kuće su se priključili. Želimo da ova njihova tradicija i promocija nastavi se kroz grad i sve naše turiste koje dođe posjetiti kuću Tambora ujedno se upoznaju sa njihovim vinima i kvalitetom i njihovom dugom tradicijom. Uz degustaciju glasovitih vina iz vinarije Enjigi, posjetitelji i novinari imali su prigodu i pogledati videozapis Vinske simfonije u multimedijskoj dvorani kuće Tambora.